Dan Patrick, zamenik guvernera Teksasa, koji je i poznati TV voditelj, ponudio je nagradu od $1 milion za ljude koji dostave dokaze o krađi na američkim predsjedničkim izborima. Patrick je naveo kako je osnovao nagradni fond da bi ohrabrio i nagradio ljude da istupe i podrže napore Donalda Trumpa u otkrivanju izbornih prevara. Svaki pojedinac koji obezbedi dokaze na osnovu koji će neko biti osuđen, može da računa na najmanje $25.000. Podržavam napore predsjednika Trumpa da se identifikuju izborne krađe na predsjedničkim izborima i njegovu posvećenost da svaki legalni glas bude prebrojan, a nelegalni diskvalifikovan, saopštio je Patrick. Ovaj republikanski političar dodaje da je istraga izbornih nepravilnosti suštinski važna kako bi se sačuvala demokratija i poverenje u buduće izbore. Dok je većina američkih medija već proglasila demokratskog kandidata Joea Bidena za izbornog predsjednika, Donald Trump i njegov tim to ne priznaju i pokrenuli su pravnu akciju u mnogim ključnim državama kako bi dokazali izborne prevare.